Dobro nam došli, poštovani gledatelji. Ministar regionalnog razvoja Rasim Demiri posjetio RTK 1. Premijer Haradinaj u posjeti Sjedinjenim američkim državama. U aktualnostima iz bošnjačkih sredina potpredsjednica za zajednice u Prizrenu Memnuna Aydini, a na današnji dan 5. aprila 1992. godine počela je najduža opsada Sarajeva. Poštovani gledatelji, pratite informativnu emisiju Vijesti na bosanskom jeziku javnog servisa RTK 1. Ostanite sa nama narednih minuta. Ministar regionalnog razvoja Rasim Demiri sastao se sa vršiocem dužnosti generalnog direktora RTK Mufailom Ljimanijem i direktorom televizije Ljorikom Arifajem. Razgovarali su o opštem stanju RTK sa posebnim akcentom o proširenju redakcije na bosanskom jeziku. Na bosanskom jeziku zaista nedostaje dovoljan broj radnika. I ono što mogu i sada da ponovim jeste da trenutno radi 3 radnika, a inače obavljaju najprofesionalni posao. Mislim, prema mogućnostima koje ima redakcija na bosanskom jeziku, da zaista obuhvaća sve regione tamo gde žive Bošnjaci i tamo gde mi imamo potrebe kao bošnjačka zajednica. To sam ponovio i direktoru, to evo ponavljam i sada vama. Tako da razgovor je bio dobar. Direktor me je upoznao i prihvatio je moje sugestije i primetbe da zaista redakcija na bosanskom jeziku nema dovoljan broj radnika kako bi se ispunili svi zahtevi, kako bi smo obuhvatili sve regione na najbolji mogući način. Međutim, govorio je o tome da nije slučaj samo sa redakcijom na bosanskom jeziku, već i sa ostalim redakcijama. Međutim, ono što je mene danas interesovalo jeste kada je u pitanju redakcija na bosanskom jeziku. Složio se sa time da zaista postoji taj problem kada su u pitanju uposleni koji su svega, znači 3, jedan koji je pod ugovorom. Tako da smo se složili da će direktor ovaj današnji sastanak uzeti u obzir i da će ovo pitanje razmotriti i nadam se da će se ispuniti naši zahtjevi. Ono što bi trebalo sada jeste da redakcija na bosanskom jeziku, to je urednik na bosanskom jeziku, znači uputi jedno pismo direktoru o tim zahtjevima i kako bi se kasnije to realizovalo. I nadam se da će i tako biti, da će se realizovati, da će redakcija na bosanskom jeziku biti upotpunjena onako kako ju treba. Sa ministrom regionalnog razvoja Rasim Demirijom smo pričali o saradnju RTK i njihovim ministarstvom. Pričali smo o razvoju RTK i o bosanskoj zajednici. Također smo gledali mogućnost donacije koje bi oni donirali RTK-u da se proširi i redakcija na bosanskom jeziku. Također mogućnosti da se program proširi i u RTK-2. Premijer Ramuš Haradinaj otputovao je danas u SAD na poziv Albanske katoličke zajednice u Svetom Paulu u Detroitu da prisustvuje 108. godišnjici Malezijskog ustanka. Premijer Haradinaj će se sastati u SAD-u sa predstavnicima Albanske zajednice i detroitskim vlastima, a tokom ove posjete premijer Haradinaj će se sastati sa drugim američkim zvaničnicima. Ustanak Malezije bio je nastavak antiosmanskih ustanaka na Kosovu od 1908. do 1910. i prethodio je podizanju zastave u Vljori od strane Ismail Čemajl Vljore i proglašenju nezavisnosti Albanske države 1912. godine. A ministar vanjskih poslova Bedžet Pacoli na konferenciji za novinare objavio je rezultate trodnevne posjete Africi gdje je lobirao za nova priznanja. Pacoli je odbacio tvrdnje Srbije da su neke države povukle priznanje. Prema riječima Pacolija, njegove kolege su upoznate sa trenutnom situacijom na Kosovu i u vezi sa odnosima sa Srbijom i da je otputovao u Senegal gdje se sastao sa kolegama iz afričkih država, premijerima i ministrima inostranih poslova. Na svim sastancima razgovarali smo o dešavanjima na Kosovu i inicijativama Srbije za što su oni bili dobro upoznati. Pacolija naglasio da su Kosovo do sada priznale 16 zemalja sa afričkog kontinenta sa 88 zemalja koje imaju diplomatske odnose.
dodajući da neće prestati dok se ne uspostave diplomatski odnosi sa ostalim zemljama. Sastao sam se sa predsjednikom Konga koji je poslao pismo sa molbom za posjetu naših zvaničnika toj zemlji. Pacoli je izjavio da je predsjednik Gambije izjavio da je Srbija falsifikovala dokumente o povlačenju priznanja Kosova i da je čak liberijski predsjednik država sa kojom se Srbija često hvali da je povukla priznanje rekao da ne postoji apsolutno nikakav pomak u odnosu na dviju država. Sa predsjednikom Nigerije sam imao prijateljski sastanak, to su velike države sa 200 miliona stanovnika, izjavio je Pacoli. A parlamentarna grupa LDK i pokret Vet Vendosi organizirale su okrugli sto, a tema je bila ustavnost i institucionalne odgovornosti u procesu dijaloga sa Srbijom. Šef parlamentarne grupe LDK Abdullah Hoti izjavio da dijalog sa Srbijom je jedini put kako bi se došlo do rješenja problema sa Srbijom i da je ovaj proces od velikog značaja i zato traži ozbiljnost. Šef parlamentarne grupe Vetvendosje Gljavkonjuce izjavio da predstavnici pregovaračke ekipe su bili neozbiljni i da dijalog treba vratiti na tačku nula. Politički analista Dastit Paljaska je potencirao da jedinstvena ekipa mora biti ona koja će okupiti sve partije na okruglom stolu i po njemu zakon o dijalogu je neustavan i nepotreban. A uskoro bi po opštinama trebalo da počne primjena nove uredbe o funkcionisanju lokalne samouprave koja donosi neke promjene u pogledu izbora članova u komitetima ili odborima za politiku i financije te komisijama zajednica. Nova uredba i administrativno uputstvo smatra Memnun Ajdini, potpredsjednica za zajednice grada Prizrena, donose i niz nepreciznosti. Potpredsjednica za zajednice u Prizrenu Memnun Ajdini kaže da je novom uredbom i administrativnim uputstvom o lokalnoj samoupravi od prošle godine među ostalim došlo i do promjena u formiranju Komiteta za politiku i financije te Komiteta za zajednice. Dakle, član 6 je u pitanju, stav 1, člana 7, administrativnog uputstva koje je važilo do sada, to je 03/2014, briše se i zamenjuje sljedećim tekstom. Broj članova u odboru za politiku i financije treba da bude u zavisnosti od broja članova u skupštini opštine. Da. Vidite, ovo jeste promjena i zamjena, da kažem, teksta, međutim, nije u potpunosti precizirano. Obzirom da do sad, recimo, u Komitetu za politiku i financije nije bilo bošnjačkih članova, ja sam tu zamerku ili nedostatak kao primjedbu dala i samoj skupštini, također predsjedavajućem. Ovo sam iznala kao problematiku, da kažem, i organizacijama koje inače vode uopšte posao vezano za rad Skupštine. Radi se recimo i o OSB-u, također UNMIK, predstavnici dakle, iz tih kancelarija su dolazili i ja sam više puta naglasila da je to jedno stanje koje ne odražava demokratiju i u tom jako bitnom telu, da kažem. Komitet za politiku i financije jeste najviši organ posle Skupštine, obzirom da tu se donose jako bitne odluke, tu se bukvalno i uređuje dnevni red za Skupštinu. Nedostatak članova iz bošnjačke zajednice za mene je vrlo, vrlo negativan i to se, nažalost, oslikava i u radu same Skupštine. Kada će doći do tih promjena? Ovo već je stupilo na snazi. Tako da će... Hoćemo li imati predstavnika? Pa na nama je sada da radimo na tome da to uđe u dnevnom redu, dakle u Skupštini treba da se ovo pitanje razmotri kao posebna tačka dnevnog reda i obzirom da kažem da ima izmena, mi ćemo svakako nastojati da u okviru tog tela bude i jedan predstavnik Bošnjaka. To je ogledalo Prizrena, pravo ogledalo, obzirom da smo mi prva nevećinska zajednica, dakle od svih nevećinskih zajednica mi smo najbrojniji, posle Albanaca normalno i nelogično je, bez obzira što smo mi prisutni tu kao četvoro unutar Skupštine, iako imamo po dva odbornika iz koalicije Vakat i dva odbornika iz... A da nemamo predstavnika. Razlog dosadašnje nezastupljenosti, dakle, predstavnika iz bošnjačke zajednice jeste što
postoji pravilo, dakle, koje je važilo do sad prema administrativnom uputstvu, da predstavnici koji nemaju odborničku grupu ne mogu imati i predstavnika, to jest člana u ovaj komitet. Dana 5. aprila 1992. godine počela je najduža opsada jednog grada u novijoj historiji svijeta. Snage Jugoslovenske armije u saradnji sa novoformiranom vojskom RS-a zauzele su Iliđu. Napadnuta je policijska škola, a na Marijin dvoru pale su prve žrtve opsade Sarajeva. Poslednju nizu protesta građana Sarajeva, a koji su organizirani zbog skretanja pažnje vlasti na važnosti mirnog rešenja tenzija, završili su u krvi. Nakon što su velikosrpski snajperisti s jevreskog groblja pogodili i ubili Suadu Dilberović i Olgu Sušić. Tog presudnog dana zabilježena je i prva razmjena vatre upravo u centru grada, a nedugo zatim počelo i neselektivno granatiranje ulica, stambenih zgrada, policijskih objekta i zgrada u kojima su odsjedali institucije tadašnje Republike Bosne i Hercegovine. Važno je podsjetiti da je etničko čišćenje Bosne i Hercegovine tada već sedmicama trajalo u istočnom dijelu zemlje, posebno u gradovima kao što su Bjeljina i Zvornik. Prvi znaci rata u glavnom gradu simbolično su i označili kraj mira u cijeloj zemlji i početak agresije na Bosnu i Hercegovinu. Sljedećeg dana, 6. aprila, tadašnje predsjedništvo Republike Bosne i Hercegovine proglasilo je vanredno stanje. Opsada je trajala 1425 dana, ubijeno je više od 13.000 građana, od čega više od 5.000 civila, među kojima je 1600 djece. Težili lakše je ranjeno 50.000 građana, od čega 15.000 djece. Haški tribunal je zbog teroriziranja građana Sarajeva krivim proglasio Stanislava Galića, Dragomira Miloševića, Momčila Perišića i Radovana Karadžića. Na Kosovu za vikend oblačno vrijeme sa sunčanim intervalima u rasponu od minimalnih 6 do 17 stupnjeva Celzijusa. Poštovani gledatelji, ovo je bilo sve što smo vam pripremili u vijestima na bosanskom jeziku. Uz podsjećanje da nas možete pratiti i na YouTube kanalu Javnog servisa RTK. Želimo vam prijatan vikend.